U Novoj Pazovi održan je 17. regionalni sajam privrede u kompleksu sportsko-rekreativnih bazena. Tokom dva dana sajma više od 120 izlagača iz Srbije i regiona predstavilo je svoje proizvode i usluge iz različitih industrija, od metalne i plastične galanterije, građevinarstva i IT sektora, do turizma i ugostiteljstva, a 20 poslodavaca ponudilo je više od 450 novih radnih mesta. Otvarajući 17. regionalni sajam privrede, pokrajinski sekretar za privredu i turizam u vladi Vojvodine, Nenad Ivanišević, istakao je da se manifestacija 17. regionalni sajam privrede može objasniti samo jednom rečju – zajedno. Zajedno pre svega sa vladom Srbije, zajedno sa pokrajinskom vladom, zajedno sa lokalnom samoupravom i zajedno sa našim prijateljima iz Republike Srpske i uopšte regiona, rekao je Ivanišević. On je ukazao da je Vojvodina sedište IT industrije, naučno-tehnoloških dostignuća u poljoprivredi, ali i najveće investicije na Balkanu, kompanije Long i da je najatraktivnija regija u Srbiji u svakom pogledu, jer svakodnevno beleži stalni rast od broja gosti u turizmu do zaposlenih, uz nezaposlenost manju od 9%. Sve ovo što gledamo od brze pruge, izgradnje autoputa, osmeh Vojvodine budućnosti, zato vas pozivam da gledamo u budućnost, a i da prošlost ostavimo istoričarima, rekao je Ivanišević. Otvarajući 17. regionalni sajam privrede u Novoj Pazovi, predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović ilustrovao je privredni razvoj podatkom da je na teritoriji opštine 2013. godine bilo oko 9.500 zaposlenih, a danas ih je više od 30.000. I skoro svake kuće je bar po dvoje u stalnom radnom odnosu, rekao je Radinović. 17. sajam privrede u Staroj Pazovi, odnosno u Novoj Pazovi, Svake godine sajam je sve bolji, sve više izlagača. Ove godine nismo imali ni dovoljno mesta, preko 120 izlagača. I verujem da Stara Pazova, koja je postala i postaje lider u razvoju privrede u našoj zemlji, i na ovaj način pokazuje da organizacijom ovakvog jednog sajma zaista je privreda delatnost koja je najvažnija za građane naše opštine. Tako da sajam je regionalnog tipa, postao je polako i međunarodnog, ima izlagača iz država iz regiona i nadam se naravno da će svaki sledeći biti sve bolji i da će ovde u ova dva dana radni privredni subjekti sklopiti nove poslove i nova poznanstva. Mi smo lokalna samouprava koja zaista nudi sve ono što je moguće od pogodnosti. Često i ulažemo u infrastrukturu za investitore. 1600 hektara industrijske zone, u četiri industrijske zone veoma komunalno izuzetno dobro opremljene, govore da šansu za investitore imamo zaista veliku i strane i domaće. Investitori kada dođe, kada vide ovako ozbiljno opremljene industrijske zone, uvek su zainteresovani da ulažu. Ministar privrede i preduzetništva Republike Srpske, Voj Mitrović, ukazao je na sve bolju saradnju privrednika Srbije i Republike Srpske, ističući da Stara Pazova posebno doprinosi atraktivnom privrednom ambijentu. Ovo je način kako da na pravi i dobar način uvežemo privredu Republike Srpske i privredu Srbije. Na ovim mjestima stiču se nova poznanstva, razmjenjuju određena iskustva i ja još jednom apelujem za sve ovakve događaje da u Srbiji budu prisutni privredni subjekti iz Republike Srpske, ali isto tako u Srpskoj da budu prisutni subjekti iz Republike Srbije. Mi imamo rijeku Drinu koja nas razdvaja i ja još jednom apelujem da ona bude jedna od spojnica prije svega naroda sa jedne i druge strane, jer mi smo jedan narod. Srbi su i sa lijeve i sa desne strane i poruka još jednom, dajte da zajedno radimo, zajedno smo jači i zajedno možemo više. Predsednik regionalne privredne komore Sremskog okruga Predrag Mujkić i predsednik opštine Đorđe Radinović uručili su posebno priznanje za tri decenije uspješnog rada predstavnicima kompanije Medius, koja se od male porodične firme sa troje zaposlenih razvila od lanca od 30 maloprodanih objekata i 500 radnika.
Pod motom Divan je privredni Srem, ovogodišnji sajam organizovali su opština Stara Pazova i regionalna privredna komora Sremskog okruga uz podršku Razvojnog fonda Vojvodine i drugih partnera. Razvojni fond se bavi kreditiranjem kako registrovanih poljoprivrednih gazdinstava, tako i malih i srednjih preduzeća na teritoriji autonomne pokrajine po najpovoljnijim uslovima. Imamo kreditne linije za razvoj privrede, male privrede i preduzetnika, znači od investicija, od kredita za obrtna sredstva, trajna obrtna sredstva, klimatski održivih investicija, tako i za turizam. Imamo najpovoljnije kamate na tržištu i ovim prilikom pozivam sve zainteresovane privredne subjekte i preduzetnike kojima su potrebna finansijska sredstva za nastavak obavljanja svoje delatnosti, da nam se obrate. Nalazimo se u Novom Sadu na bulevaru Cara Lazara 7A, gde će ih ljubazno osoblje primiti i dati sve potrebne informacije vezano za kreditiranje i dobijanje finansijskih sredstava za obavljanje svojih delatnosti. U stalno nastojanje da unapredi komercijalni aspekt sajma, ponude izlagača, regionalni sajam privrede kontinuirano je usmeren na jačanje poslovne posete, unapređenje poslovnih susreta i međusobnih kontakata domaćih privrednika i profesionalaca iz regiona i sveta, koji dugi niz godina uspješno posluju u Srbiji. Kompanija Transfera je logistička kompanija sa sedištem u Beogradu i distributivnim centrom u Novim Banovcima. Poslovanje baziramo na saradnji uglavnom sa multinacionalnim kompanijama, ali naravno podržavamo i kompanije iz regiona. Kompanija Transfera ima kancelarije na 30 lokacija u zemlji, u regionu, a od prošle godine i u Kini i zapošljava više od 450 zaposlenih. Svake godine vrlo rado odazovemo se pozivu lokalne samouprave, prisustvujemo na sajmu. Na sajmu proširujemo saradnju sa postojećim i akviziramo nove potencijalne klijente. Organizovanjem jedne od najuspešnijih manifestacija u zemlji i regionu, regionalni sajam privrede objedinjuje i promoviše sve grane privrede, koji raste svake godine po obimu i broju učesnika. Veliko nam je zadovoljstvo što na sajmu privrede možemo da predstavimo interaktivna rešenja kojim se bavimo već više od 15 godina na tržištu Srbije, a isto tako i na tržištu regiona. Interaktivna rešenja obuhvataju implementaciju inovativnih tehnologija kao što su interaktivni ekrani velikog formata, gde spadaju outdoor, odnosno spoljašnji totemi, zatim unutrašnji totemi. Mi smo specijalizovani takođe i za rešenja iz oblasti virtuelne realnosti. Jedni smo od pionira primene VR tehnologije na tržištu Srbije, isto tako u tržištu regiona. Realizovali smo jako veliki broj projekata u kojima se prezentuje kulturna ponuda, turistička ponuda, zatim i ono što je jako interesantno za ovaj sajam i za ovako okupljanje i predstavljanje, takođe smo specijalizovani za prezentovanje privrednih potencijala, destinacija, gradova, zatim raznih kompanija koje mogu da se predstave i promovišu svoju ponudu kroz jedan inovativan način, kao što je VR tehnologija koja značajno može da doprinese i da unapredi promociju i prezentaciju ne samo turističkih i kulturnih sadržaja, već i privredne ponude jednog grada, jedne destinacije, koja može da predstavi nove investicione lokacije gde mogu da se predstave firme, kompanije itd. Tokom dva dana sajma više od 120 izlagača iz Srbije i regiona predstavilo je svoje proizvode i usluge iz različitih industrija, do turizma i ugostiteljstva. Kompanija Stameski posluje već 70 godina na domaćem tržištu kao i u regionu. Trenutno smo vodeći lideri na domaćem tržištu što se tiče poslastičarstva. 70 godina truda i rada. Sve ručni rad, to je ono što nas ističe od ostatka konkurencije, obzirom da imamo 180 zaposlenih samo u proizvodnji. Svaki kolač, svaka torta, sve je ručno napravljeno i to je nešto na što smo stvarno ponosni, obzirom da radimo s puno ljubavi i puno truda i mislim da je to u stvari čar cele naše poslastičarske industrije. Prateća manifestacija ovogodišnjeg regionalnog sajma privrede bio je sajam zapošljavanja, na kojem su 20 firmi i poslodavaca ponudili dodatnih 450 radnih mesta.